Iako je grad Bihać još od prvog dana pojave problema u vezi sa ilegalnim migrantima pokazao visok stepen humanosti i tolerancije, ipak brzim rastom broja ilegalnih migranata ovaj grad doveden je u situaciju sa kojom se ne može samostalno nositi. Gradsko vijeće Bihaća danas je zatražilo od nadležnih državnih organa i institucija da uspostave intenzivnu saradnju sa nadležnim organima i institucijama susjednih zemalja i Evropske unije. Ukoliko iz Sarajeva ne dođe neki efikasan vid pomoći, zajedno svi članovi gradskog vijeća, ja dolazimo pred zgradu vijeća ministara i mi ćemo protestovati tamo dokle god ne natjeramo nadležne državne institucije da rade svoj posao. Kriza sa migrantima koja je pogodila grad Bihać i općinu Velika Kladuša rezultirala je time da u ove dvije lokalne zajednice je registrovano 3.500 migranata, a do sada je evidentirano 8 krivičnih slučajeva koje su počinili migranti na području grada Bihaća. Organizacija Crveni križ Bihać u svojim aktivnostima nahranila je preko 1000 migranata koji borave na lokalitetu Đačkog doma, te da zalihe hrane imaju još samo do 1. jula. Traži se od gradonačelnika grada Bihaća da nastavi redovnu isplatu budžetskih sredstava namijenjenih za osnovnu djelatnost i funkcionisanje Crvenog križa grada Bihaća. Ilegalni migranti na sve moguće načine pokušavaju preći granice Bosne i Hercegovine, te na taj način doći do evropskih zemalja, što potvrđuje činjenicu da je organizovani kriminal sve prisutniji, te je preuzeo migrantsku rutu. I da najvećim dijelom ovo je migrantske rute upravlja organizovani krijumčar, odnosno krijumčari ljudima i da dakle nismo smjeli to dozvoliti i da se moramo na takav način organizovati da blagovremeno otkrivamo, sprečavamo, lišavamo slobode i procesuiramo sve nosioce kriminalne djelatnosti. Iz vlade federacije obaviješteno je Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine da su kasarna Ušivak i prostorije Agrokomerca u Velikoj Kladuši na raspolaganju za smještaj migranata. Trenutno se rješavaju priključci struje i kanalizacije. Austrija je donirala oko 50 specijalizovanih šatora, klima i grijanja, kao i dodatne kontejnere i sanitarne čvorove.